Evo, napravljena je knjiga koja je stvarana 6 godina u kojem se nalazi preko 300 muzičara iz cijele regije. Meni je cijeli bend u knjizi. Oblaci se gomilaju, galevovi se karaju. Mi smo posvojili Boru i on je sad fotograf koji dolazi često k nama i šta da vam kažem, kupite knjigu i poslušajte ju.